Današnja posjeta gospodina ministra je za nas bitna zato što je to opet jedna u nizu podrške i mi od njega očekujemo da će i dalje kontinuirano da se stara i o manastiru i o ljudima koji ovdje žive. Muzej je osnovan 2019. godine sa ciljem da baš zbog toga, zato što ovdje je veliki broj turista koji posjećuje ovaj manastir, te 2019. od maja kada je otvoren pa do kraja godine je posjetilo oko 10.000 ljudi. Mislim da Bosna i Hercegovina ima komparativnu prednost kada je u pitanju religija i vjerski turizam, koja po meni u komercijalnom smislu nije dovoljno iskorištena. I vjerujem da ćemo narednim danima i periodu na adekvatni način pristupiti promociji vjerskog turizma kako u Republici Srpskoj, tako i u Federaciji Bosne i Hercegovine. U nekih narednih 10 dana Bosna i Hercegovina će potpisati memorandum o saradnji u oblasti turizma sa Ruskom federacijom, što će isto tako znači jedan iskorak, i sigurno je nešto što ćemo definitivno nuditi, jeste vjerski turizam. Posebno me raduje činjenica da upravo ovdje u Hercegovini možemo reći da postoje ozbiljni elementi koji ukazuju na ozbiljno potencijal razvoja vjerskog turizma od Međugorja, Trebinja, Žitomislića, Mostara i drugih sredina. Mi u prvi 5 mjeseci ove godine imamo u Bosni i Hercegovini prisutno negdje oko 230.000 turista, što je negdje za 28% veći priliv turista u odnosu na 2020. godinu. Broj noćenja je negdje oko 556.000, što je negdje za 23% više nego za prvih 5 mjeseci 2020. godine. Naravno, treba istaći da je turizam grana koja može biti top sektor u Bosni i Hercegovini. Više puta sam o tome govorio.